i rezultat naučnog simpozijuma koji je organizovan 2017. godine u decembru mesecu, a povod je bio jubilej 140 godina od oslobođenja Nišavskog, Pirotskog, Topličkog i Vranjskog okruga od Turaka. Večeras su sa nama preosvećeni vladika episkop Vranjski gospodin Pahomije. Večeras je sa nama i veliki prijatelj grada Vranja, dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Draga Mastilović. I također naš veliki prijatelj, dr. Ivan Becić, naučni saradnik Instituta za srpsku kulturu u Leposaviću.